dobroveče, gledate Dnevnik gradske televizije na početku Vijesti dana. Predsjednik Jakov Milatović se saglasio da Crnoj Gori treba vlada koja je jasno prozapadna, saopštio specijalni izaslanik Sjedinjenih američkih država Gabriel Escobar. Od zrelosti političke elite zavisi da li će evropsku agendu iskoristiti za sprovođenje reformi ključnih za ubrzanje puta ka EU, kaže izvjestilac Evropskog parlamenta za Crnu Goru Tonino Picula za gradsku. Više od 3000 građana potpisalo peticiju za izglasavanje Markovog i Mašanovog zakona, kaže inicijatorka Maja Ljiljanić-Popović, sestra jedne od žrtava prošlogodišnjeg masakra na Cetinju. Institucije dodaje još ćute o propustima koji su prethodili tragediji. Američke diplomate su predsjedniku Jakovu Milatoviću, koji boravi u posjeti toj zemlji, ponovile da SAD žele novu crnogorsku vladu koja će biti jasno prozapadno orijentisana, saopštio je zamjenik pomoćnika američkog državnog sekretara Gabriel Escobar. Kako dodaje, predsjednik Milatović saglasio se sa njihovim stavom. Predsjednik Milatović je imao važne i produktivne sastanke sa savjetnikom Šoleom, državnim sekretarom i predstavnicima Bijele kuće. Sjedinjene države su bile vrlo jasne da želimo da vladu čine isključivo partiju sresređene na evropske integracije i posvećene NATO-u koje dijele naš stav u vezi sa Rusijom. Mislim da smo bili vrlo jasni u vezi sa tim i on je signalizirao da se saglasio sa tim. Iz ambasade Sjedinjenih američkih država u Podgorici oglasili su se nakon razgovora predsjednika Jakova Milatovića sa američkim državnim sekretarom Antonijem Blinkenom, u kojem je Milatović iskazao očekivanje da Vašington dodatno podrži Crnu Goru na evropskom putu. SAD cijene partnerstvo sa Crnom Gorom i radujemo se produbljivanju saradnje sa novom vladom, koja je predana evroatlanskim vrijednostima i podržava NATO i Ukrajinu, napisali su iz ambasade na Twitteru. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović prisustovao je prijemu na poziv predsjednika Sjedinjenih američkih država Josefa Bajdena. Kako je saopšteno iz Milatovićevog kabineta, on je Bajdenu zahvalio na podršci koju SAD pružuju Crne Gori. Istakao je da dvije države ostaju snažni prijatelji i saveznici u NATO u posvećeni jačanju bilateralnih odnosa i sadržajno političkoj i ekonomskoj saradnji. Odgovornost za stagniranje u procesu pristupanja Evropskoj uniji je na političkim elitama koje su odgađanje neophodnih reformi zemlje uvele u političku i institucionalnu krizu, ocijenio je za gradsku specijalni izvjestilac Evropskog parlamenta za Crnu Goru Tonino Picula. Formiranje nove vlade zavisi od političke zrelosti donosilaca odluka, navodi Picula, i dodaje da bi povezivanje stranaka oko evropske agende moglo ubrzati pregovore. Prošle godine na putu ka Evropskoj uniji nije su napredovale samo Crna Gora i Srbija, naglašava Picula. Razlog stagnacije konstatovane u najnovijem izvještaju Evropskog parlamenta za Crnu Goru, kako kaže, nije su građani, ali ni promjene u odnosu Evropske unije prema našoj zemlji, već političke elite i njihovo oklijevanje da sprovedu reforme. Točna formulacija govori o visokim političkim napetostima i podjelama koje su spriječile postizanje konsenzusa o tučnim nacionalnim interesima i nedostatak međustranačkog dijaloga usporio je napredak na reformama koje su važne za pristupni proces. Posljedica, Posljedica je ulazak u duboku političku i institucionalnu krizu, što još ozbiljnije, a sve je to dovelo do propuštanja prilike da se iskoristi obnova interesa za politiku proširenja nakon ruskog napada na Ukrajinu Evropska unija očekuje brzo formiranje proevropske vlade, ali kako ističe, nije na Evropskom parlamentu, niti bilo kojoj drugoj instituciji izvan Crne Gore, da odluči hoće li se i kako ta očekivanja ostvariti. Ja polazim od činjenice da gotovo sve parlamentarne stranke deklarativno podržavaju put Crne Gore prema članstvu u Evropskoj uniji. I vjerujem da bi neko prevladavanje tih stranačkih animoziteta, kada se radi naravno o reformama povezanim sa evropskom agendom, pomoglo u ubrzavanju tih pregovora. Naravno, i tu dolazimo do ključne konstatacije, to ovisi o političkoj zrelosti onih koji donose odluke. U izvještaju je notirana i zabrinutost Evropske unije zbog uplitanja stranih sila, posebno Rusije, u unutrašnja pitanja Crne Gore. Picula podsjeća da je tog uticaja bilo i ranije. I nema sumnje kako su te ambicije samo jačale u posljednjih nekoliko godina. Moje dojam da je dio crnogorskih političara i stranaka na vlasti u nemanju ruku bio benevolentan prema tom ukljitanju. Osjetan je, kaže, napredak u borbi protiv kriminala i korupcije, ali se mora raditi na jačanju pravosuđa kako bi se povećala njegova efikasnost. Ja mislim da je jedno efikasno pravosuđe je najbolji imunološki sustav za kažnjavanje ali prevenciju kriminala, pogotovo onog organizirano, koji nimalo nije bezazlen, pogotovo ako postoji njegov pritisak i na politiku. Crna Gora je, kao što ste signalizirali u pitanju, ipak napredovala u prepoznavanju i sankcioniranju tog zla. Ali ni kriminalci ne stoje na mjestu. Evo vidimo da pokušavaju doslovno podkopati temelje pravne države i pravosuđe. Mnoge članice Evropske unije podsjeća Picula imale su uspone i padove tokom pregovora o pristupanju. Crna Gora je, kako ističe, odmakla najdalje od svih kandidata i zaključuje da nema razloga da Podgorica ne zatvori pristupne pregovore do 2030. Televizija Happy emitovala je u okviru jutarnjeg programa videomontažu koja prikazuje mandatara Milojka Spajića za istim stolom sa doskorašnjim predsjednikom države Milom Đukanovićem. Skandalozna montaža prikazana na toj televiziji nastavak je prljeve propagande i pokušaj da se lideri PES-a povežu sa DPS-om, poručili su iz pokreta Evropa Sad. Ne miješamo se u uređivačku politiku ove televizije na kojoj gostuju mnogi političari iz Crne Gore, ali zahtijevamo izvinjenje na osnovu podmetanja i pokušaja diskreditacije neprofesionalnim izvještavanjem, naglasili su iz PES-a. Očekuju reakciju AEMA i drugih nadležnih, a najavili su i podnošenje tužbe. Funkcioner PES-a Vasilje Čarapić ocijenio je da je Happy TV koja se bori za ulazak koalicije za budućnost Crne Gore i građanskog pokreta URA u vladu upravo pokazala pravi i karakter te borbe. Vlada i ministri koji se predstavljaju kao reformski ne mogu da zatvaraju vrata za probleme zaposlenih, poručio je komentarišući jučerašnji protest nezavisnog sindikata policije odbornik u skupštini glavnog grada Aleksandar Zeković. On je u presingu gradske televizije ocijenio da nije dobrom odgoditi popis stanovništva, ali i da u ovom trenutku crnogorsko društvo za njega nije spremno. Zeković smatra da je ministar unutrašnjih poslova u tehničkom mandatu Filip Ađić okupljene na protestu trebao da pozove na razgovor u kabinet, a ne da razgovara na neprimjeren način sa njima. Dodaje da je odsustvo međusobnog uvažavanja bilo i tekako vidljivo poruke reformskih ministara trebaju da budu moja vrata su vam uvijek otvorena, uvijek ste dobrodošli, izvolite, nema potrebe da razgovaramo ispred kuće, ispred ustanove, izvolite kod mene da nastavimo razgovor i tako dalje. I tekako mislim da je trebao da, da ima i neke praktične korake, tamo se govorilo i nekim novim uniformama, trebali su da budu obezbijeđene, trebalo je čak poslati osvježenje vodu ljudima koji su se okupili na protesti i tako dalje. Niz nekih koraka koji je trebao da, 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 da tu legitimaciju, na, da ga da, da legitimiše na jedan, jedan, rekao bih, sasvim drugi prihvatlji, društveno i politički prihvatljiv način, a ne da se jedni drugi pozivaju na obračune, vraćaju se i drugim, ono, ono malo bih rekao da ipak jedan, jedan, rekao bih, u politici, nadam se, prevaziđen ulič, uličarski uličarski pristup. Građani su, kaže, svjesni poruka koji im šalje građanski pokret ura. Mislim da više izlizana ta floskula da svi oni koji imaju kritičku crtu da su u stvari saradnici organizovanog kriminala i da sputavaju vladu u njenoj, u njenoj borbi protiv organizovanog kriminala. Mislim stvarno da je to na neki način više izlizana fora i, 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 i nadam se da zaista građani i, i, i oni koji su malo i više i politički osvješćeni, a pogotovo i građani, da, da prosto neće padati više na te fore. Zeković smatra da nije dobro da se popis stanovništva odgađa. Ipak, dodaje, društvo nije pripremljeno da se takva aktivnost sprovede u redovnoj i mirnoj atmosferi. Ocijenjuje da vlast šalje neodgovorne poruke građanima. Ministar financija govori o uslovima za, za realizaciju popisa i gdje kaže da postoje strukture koje bi ga onemogućile, ali on ne vidi da bi to moglo da se desi. I mislim, sami taj pristup je po meni neuzbiljan. Prvo, ako javno želite da kažete da postoje strukture, pojedinci, grupi, koje to bio, ko žele da onemoguće popis, zašto to tome se ne bave oni koji treba da se bavi. Crna Gora kaže ne može da ide naprijed ukoliko želi da, favorizujući vjerske zajednice, zapostavlja svoju budućnost. Umjesto da se posveti evropskoj agendi, vlada završava agendu nekih vjerskih, političkih i nacionalističkih struktura. To je nedopustivo, zaključuje Zeković. U Crnoj Gori postoji namjera da se napravi zajednica srpskih opština, saglasni su sagovornici gradske televizije. Oni su u emisiji u sred srijede upozorili da vlast u Beogradu pokušava da izvrši bosnizaciju Crne Gore, te da je neophodno osnažiti lokalne samuprave. Kroz uticaj na lokalnu samoupravu lakše je ostvariti uticaj na državnom nivou. Ocijenio je politikolog i saradnik na Univerzitetu Crne Gore Marko Savić. Prateći tokove novca, kako kaže, lako je uvidjeti gdje je izvorište tih i takvih interesa. Sve aspiracije koje dolaze iz Srbije, one koje bi trebalo nas da povuku sa puta evropskih integracija, obezbijede regionalno vlasništvo nad Srpstvom iz Beogradske centrale i iz centrale Srpske pravoslavne crkve. Opštine su tu izuzetno važne jer se zapravo na lokalnom nivou te akcije konkretizuju. Daje im se mnogo veći značaj politički, regionalni, geopolitički nego što bi to zapravo lokalni izbori trebalo da, da imaju. Analitičar CDM-a Ljubomir Filipović ističe da je prvobitna namjera bila da se ujedine opštine u kojima su gradonačelnici iz bivšeg demokratskog fronta. Tu već imamo sad i Budvu i Nikšić i Pljevlja i uh, neke druge opštine. Mislim da je sad već i front i u Beranama preuzao od SMP-a palicu. I onda imate čak i pored toga neke nove inicijative koje djeluju bezazleno. poput inicijative, ove ovaj vidim neke ekološke organizacije, da se pljevlja, u pljevljima raspiše referendum o nezavisnosti pljevalja. Upravo su lokalne samuprave, da ne pobjegnemo predaleko teme, mjesto na kojima se najlakše djeluje. Lokalne javnosti su jako male. Cijela crnogorska javnost je u s kada kad, kad gledamo u srazmjeru sa Srbijom, mala, deset puta manja a onda da poredite na primjer jednu budu koja ima nesrazmjerno jako finansijsku moć svojim brojem stanovnika. I za aktualnih dešavanja u lokalnim samoupravama stoji unaprijed smišljen plan koji državu treba da prikaže nefunkcionalnom i nesposobnom, smatra advokat Mihajlo Volkov. Ide krajnji cilj je oduzeti poslovnu sposobnost Crnoj Gori. I šta nakon toga? A onda se postavlja privremen ili trajni starovac. A to će biti u ovom slučaju? Uh, svakako ostaje da, ostaje da... Ostaje da se vidi da uh, čini mi se da se već nameće uh, odgovor na to pitanje ko pretenduje na, na, na tu poziciju, ali opet uh, vrlo je lako dati odgovor, ali ja se vučem nazad da li smo mi uradili ono što je do nas. Ukoliko popis stanovništva pokaže ono što srpske vlasti žele, sljedeći korak je promjena ustava koja će biti korak bliže osvarivanju ideje o zajednici opština, poručuju sagovornici gradske televizije. Mreža za afirmaciju nevladinog sektora objavila je da su troškovi puta i smještaja tokom zvanične posjete predsjednika Jakova Milatovića Hrvatskoj iznosili nešto više od 20.000 eura. U dokumentaciji koju je Mans dobio na osnovu zakona o slobodnom pristupu informacijama vidi se da je najveći dio novca potrošen za najam privatnog aviona na relaciji Podgorica-Zagreb-Pula-Podgorica, -Podgorica, odnosno 18.700 eura. Milatović je u Hrvatsku letio avionom srpske kompanije Air Emeralds, čerkom kompanije Air Pink, srpskog biznismena Željka Mitrovića. Srbija je u dubokoj krizi s kojoj su jedini izlaz izbori, ocijenio je poslanik Zeleno-Lijevog kluba Radomir Lazović nakon što su organizatori protesta Srbija protiv nasilja potpisali sporozum pod nazivom Dogovor za pobjedu. Kriza u Srbiji, kaže, najbolje se oslikava u odsustvu sluha Vučićeve vlasti za ispunjavanje zahtjeva sa više mjesečnih protesta. Organizatori protesta Srbija protiv nasilja pozvali su na saradnju sve opozicione izborne liste, poručio je Lazović. Ova kriza ogleda se u sve težem ekonomskom položaju građana, ogromnom rastu cena, u preplavljenosti našeg društva, korupcijom i kriminalom. Zahtevamo hitno održavanje vandrednih parlamentarnih i beogradskih izbora do kraja godine, kako bi opozicija, kao svoj prvi korak nakon smene na prednjačkog režima, ispunila sve zahteve građana i zaustavila dalje urušavanje našeg društva u svakom aspektu, u ekonomskom, u socijalnom, u bezbednostnom i svakom drugom. Kako bi opozicija na izborima ostvarila pobjedu, smatraju da je neophodan dogovor svih opozicijonih učesnika i, kako kažu, snažnija kritika kriminalne vlasti. Organizatori protesta Srbija protiv nasilja usaglasili su se da sve ovo što smatramo da je neophodno stavimo u ovaj dokument, u kojim pozivamo na saradnju sve opozicione izborne liste na predstojećim izborima, bez obzira kojeg pojedinačne organizacije budu činile. Saradnja koja je opisana u ovom dokumentu, a koji ste dobili, podrazumeva uvažavanje i nenapadanje organizacije opozicije, dakle jedna drugačija vrsta odnosa, koordinisanje akcija opozicije i fokusiranje na smenu kriminalnog SNS režima. Dobovor za podvedu predviđa zajedničku kontrolu izbora, predviđa zajedničke aktivnosti na podizanju izlaznosti na izborima, dakle sve ono što nam je neophodno da pobedimo. Nije smo se okupili zbog najboljeg rezultata, već zbog pobjede i zato tražimo ne podršku građana, već uključivanje građana da svi zajedno damo koliko možemo da se izborimo za život u normalnoj državi, zaključuje Lazović. Dok predsjednik SAD-a Joseph Biden ponavlja da je jedino Rusija odgovorna za rat koji potresa svijet, predsjednik Volodimir Zelenski upozorio je da nije samo Ukrajina ugrožena. Ukrajinci saopštili kako su uspješno napali rusku bazu na okupiranom Krimu. Rupert Mardok više nije na čelu Foxa. Slijede vijesti i svijet. Sjedinjene američke države i njeni saveznici stajaće uz Ukrajinu dok se bori za slobodu, poručio je predsjednik Biden. Samo Rusija snosi odgovornost za ovaj rat i samo Rusija ima moć da ga završi momentalno. Potrebno je jedinstvo da se zaustavi agresija Rusije na Ukrajinu kako bi svijet mogao da se fokusira na globalne izazove, istakao je predsjednik Volodimir Zelenski. Naglasio je da ruski lider Vladimir Putin nije ugrozio samo Ukrajinu, već i međunarodni poredak. Cilj sadašnjeg rata protiv Ukrajine je da se naša zemlja, naši ljudi, naši životi i resursi pretvore u oružje protiv vas protiv međunarodnog poredka zasnovanog na pravilima. Zelenski je poručio da Kijev radi na pripremama za globalni mirovni samit. Služba bezbjednosti i ukrajinska mornarica napale su tokom noći vazdušnu bazu Saki na Krimu i, kako se navodi, nanijela ruskom okupatoru ozbiljnu štetu. Ruska vojska tvrdi da je uništila 19 ukrajinskih dronova iznad Krima i Crnog mora. Rupert Mardox saopštio je da se povlači sa mjesta predsjednika Fox korporacije i News Corp-a. 92-godišnji medijski mongul koji je ušao u novinski posao 50-ih godina prošlog vijeka, postao je glavni holivudski direktor 1985. kada je kupio 20th Century Fox. Mardoks je 1986. ušao u TV biznis nakon što je kupio nekoliko američkih televizijskih stanica i stvorio Fox Broadcasting. Njegov sin, LaClan Mardoks, postaće jedini predsjednik obje korporacije. Ponovo domaće teme. Nakon prve epizode serijala Masakr odgovornosti koji se emituje na televiziji E i koji je prikazao sve propuste policije i institucija koji su prethodili nezapamćenoj tragediji koja se dogodila na cetinju 12. augusta prošle godine, pokrenuta je peticija za izglasavanje Markovog i Mašanovog zakona koja nosi ime po ubijenim dječacima. Inicijatorka peticije Maja Ljenić-Popović i sestra jedne od žrtava je u emisiji Znam da znaš gradske radio televizije navela zahtjeve peticije i predstavila proceduru koja je neophodna da bi se pokrenula inicijativa za usvajanje zakona. Serijal Masakr odgovornosti, porodice stradalih u krvavom piru na Cetinju ponovo je suočio sa surovom realnošću. Kao rezultat dobili smo inicijativu o izglasavanju Markovog i Mašanovog zakona koju je pokrenula upravo Ljiljanić Popović. Nakon dokumentata koji su iznijeti i dokaza protiv institucija znala sam da moram nešto da uradim. Moram nešto da uradim jer sam sestra koja je ostala bez brata. Moram nešto da uradim jer sam majka dva dječaka. Moram nešto da uradim jer smatram da smo svi odgovorni kao građani da prestanemo da čutimo, da se borimo, da se zakoni mijenjaju i da se ovako nešto više ne ponovi. Peticiju je do sada potpisalo preko 3000 građana, što je bilo potrebno da bi sama peticija ušla u proceduru, ali svi potpisnici nije su iz Crne Gore, napominje Ljiljanić Popović. Ti potpisi nisu validni ovaj za izglasavanje to jest za prelazak u formalnu inicijativu jer su nam potrebne samo potpisi državljana Crne Gore tako da zahvalna sam svima svakako ko, ko, koji su odvojili vrijeme da peticiju potpišu peticija na sajtu peticije.online. Ja nikad ova ni nisam radila i nisam bila upoznata ovaj, sa procedurom. U, trenutno prikupljam informacije jer želim da korak po korak sve odradim ispravno da uopšte ne bi došlo do mogućnosti da budemo odbijeni ili da ta inicijativa ne prođe. Ljiljanić Popović očekuje da građani Cetinje izađu na ulice i na taj način traže odgovore koje već godinu ne dobijaju. Očekujem to od njih. Očekujem, mislim da se dešava jedno soočavanje sa realnošću, gledanjem serijala. Dobila sam od Cetinja na privatnu podršku, da sam uradila pravu stvar. I najveći vjetar u leđe je kad mi kažu da je on sad neđe gore ponosa na mene. I očekujem podršku čitavog cetinje da tiho pošaljamo poruku. Ja ću se potruditi da svi budu informisani o šetnjama koje planiram. Da budem zajedno u tome i da ovo izguramo do kraja. Ni 12. augusta 2022. institucije i nadležni nije su podnijeli odgovornost. Godinu kasnije, podsjeća, situacija je i dalje nepromijenjena. Ljiljanić Popović priznaje da je niko od donosioca odluka nije kontaktirao nakon pokrenute peticije, ali da se nada da će jednog dana dobiti poziv sa vladine adrese. Gradske teme. Glavni grad raspisao je konkurs za raspodjelu sredstava ženama koje žele da pokrenu ili razvijaju sobstveni biznis. Zainteresovane sugrađanke se mogu prijaviti do 2. novembra. Glavni grad je od 2019. godine raspisao devet konkursa putem kojih je raspodijelio više od 150.000 eura za 89 preduzetnica. Ističu i sekretarijata za podršku biznis zajednice. Kako dodaju, pravo učešće imaju sve žene koje žele da započnu sobstveni biznis. Svi koji su zainteresovani, naravno, mogu se obvijestiti preko sajta glavnog grada. Na oglasnoj tabli postoji javni poziv i tri obrasa koje trebaju da popune. Naravno, ustoji da je kompletna dokumentacija koja stoji u javnom pozivu, a za sve, naravno, nedoumice mogu se javiti kod nas u našem sekretarijatu ili na telefonu 625718. Također postoji i e mail ženskopreduzetištvo.podgorica.me, tako da za ovih 45 dana koliko traje javni poziv, Sve zainteresovane žene mogu da se jave i naravno gledat ćemo da svaku nedoumicu otklonimo. Budžetom glavnog grada oprijedljena su sredstva u iznosu 25.000 eura i bit će raspoređena za biznis planove koji postiču ekonomski razvoj glavnog grada, poljoprivrede, turizma, kaže Radač. U konkursu stoji 20, 25% od popredeljenih sredstava. Mi smo do sada imali praksu da to bude nekih 2 do 3.000 euro, što ne znači da neki biznis plan neće ispuniti baš tih 25%. Tako da iskreno se nadam da ćemo imati dobre biznis planove i da ćemo uspeti da nekih desetak preduzetnica i ovim javnim pozivom pomognemo i naravno podržimo i pratimo u narednom periodu. Glavni grad će do kraja godine raspisati još konkursa kako bi podržali buduće preduzetnike, poručuje Radač. Samostalna izložba radova pod nazivom Iskrećeramide autora Gorana Vujoševića postavljena je u izložbenom holu Kica Budu Tomović. Riječ je o izložbi crijepova oslikanih uljem. Njegovići likovni rad na crijepu čvrstoj i zahtjevnoj podlozi, Ujošević je prepoznat po umjeću da od odbačenog građevinskog materijala proizvede artističke detalje namjenjene različitim prostorima. Iako ne odstupa od motiva iz crnogorske tradicije i savremenosti kao prioritetnih, ova izložba ima šire postavljen tematski okvir u koji ulaze i radovi koje karakteriše slobodno korišenje linija, boja i abstrakcija. Imao sam neki stari crijep na selu I od, od, starog, od starog krova iz, iza kuće i to je bilo u nekom zaboravljenom čošku. I htio sam to nešto da, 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 da oživim taj neki crijep, jer mi je žao bilo da, da se baci ovaj, i htio sam da bude nešto autentično i crogorske. I tako sam krenuo u ta, tu neku fazu stvaranja stvaranja. E, radovi su vezani za Crnu Goru, a Crna Gora je neistrpna tema i inspiracija za stvaranje. Kako ističe, crijepovi su stari oko stotinu godina, rad na njima je težak, ali lijep. Vrlo je zahtjevno jer se boja upija više boje, sporije se suši i tako treba čovjek da ima tu neku mjeru u nanošenju boja i to je To je već do, do tehnike crtanja i iziskuje dosta više trude. Izložba iskrije Čeramida da biće otvorena do 25. septembra. Poštovani gledaoci, toliko u drugom dnevniku. Hvala za pažnju. Laku noć.